Uklanjanje barijera, ujednačavanje standarda i procedura za izvoz robe i usluga te zajednički projekti u kontekstu brendiranja regiona bile su glavne teme samita 100 koji je ove godine održan u Sarajevu. Dr. Duško Knežević, član borda i jedan od inicijatora samita 100, predsjednik Atlas grupe, ocijenio je da u regionu postoji bilateralna saradnja među državama, ali da je umreženost na jako niskom nivou jer ne postoji dijalog i komunikacija na političkom nivou. Prvo imamo razlike unutar samih država, drugo imamo koncepcijske razlike oko pristupanja Evropskoj uniji. Kao što znate, dve države su članice NATO-a i Evropske unije, a ostali su nekim procesima pridruženja, ali mislim da je jako veliki problem također u nekim unutrašnjim problemima koje neke države nisu prevazišli, i taj dijalog između političke i poslovne elite nije lak, jer za sobom vuče iz prošlosti neka dešavanja koje opterećuju da krenemo dalje, ali smo mi iz Samita 100 smo sa stanovništva da prvo ekonomija, biznis i udruživanje može lakše da pomogne političarima da krenu u dalju saradnju i da lakše prevaziđu i lokalne i regionalne razlike koje postoje na ovom prostoru. Državna sekretarka Ministarstva održivog razvoja i turizma Daliborka Pejović smatra da zemlje Zapadnog Balkana stalno bježe od konteksta u kome se nalaze. Ona je navela konkurentnost kao problem Zapadnog Balkana, napominjući da još nisu prepoznate šanse ili se barem još ne vide kao jedinstven proizvod. Svi se mučimo da što prije stignemo do Brisela, ali se niko od nas previše ne trudi da stignemo jedni do drugih. Ja lično mislim da smo izabrali svi pogrešan put, da nas Evropska unija integriše u Evropskoj uniji, umjesto da se prvo sami integrišemo i da tu vrstu integracije kao kvalitet ponudimo njima, jer ćemo mnogo lakše, poznajući se bolje jedne između drugih, riješiti barijere i probleme, da nas na to ne upozoravaju i ne uče upravo oni iz Evropske unije. Pejović je, govoreći o saobraćaju, odnosno dostupnosti regiona, napomenula da je dominantan trend dostupnosti u svijetu vezan za avio industriju. A meni se čini da u regionalnom smislu imamo tu najviše problema, jer se mi na toj bazi apsolutno nismo integrisali, još uvijek lutamo. Ja mislim da je to problem s kojim se moramo brzo suočiti i brzo nalaziti rješenja, uz činjenicu da tu moramo imati politički nivo kao podršku, odnosno podršku vlada u subvencioniranju takvog jednog proizvoda sa onim resursima koji nam trenutno stoje na raspolaganju. Predsjednica Unije poslodavaca Svetlana Vuksanović kaže da su tokom dva dana na samitu učesnici pokušali da osnaže međusobnu komunikaciju i saradnju. Očekivanja najistaknutijih predstavnika privrede i menadžera jugoistočne Evrope od političkih lidera koji su učestvovali na panelu predsjednika da pomognu da se neke od predloga koji su iznijeti prethodna dva dana, a koje će doprinijeti da uslovi života i rada u našim državama budu bolji, pretoče u realnosti. Ono što je izuzetno bitno za razvoj regionalnog gospodarstva je zapravo poticanje joint venture-a i zajedničkih akvizicija, te akvizicija među kompanijama koje posluju u regiji. Naime, često se vrlo događa da su u privatizacijskim procesima ili pri preuzimanju dijelova ili cijelih kompanija favorizirani ulagači sa trećih tržišta, naročito iz Zapadne Europe, bez obzira kolika je kvaliteta zaista njihovih kompanija. Ove godine na samitu 100 veće učešće imala i biznis delegacija sa Kosova. Predsjednik ekskluziv grupe Gazmenda Braši kaže da je biznis ispred politike i da je politika počela da slijedi biznis. Dokaz za to što govori je, kako je kazao, to što su se na skupu pojavili svi predsjednici država jugoistočne Europe. Mislim da smo sa ovog samita probali da šaljemo jasan signal njima da oni treba da slede nas, mi koji gradimo i dižemo GDP naših država. Summit 100, jedinstvena poslovna inicijativa koja okuplja poslovne lidere jugoistočne Evrope, održan je 27. i 28. maja u Sarajevu. Na Summitu 100 učestvovali su poslovni ljudi iz Srbije, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, Albanije i Kosova. Summit je okupio političke lidere jugoistočne i centralne Evrope, predsjednike zemalja jugoistočne Evrope, među kojima je bio i predsjednik Crne Gore Filip Vujanović.